Opera Faluđa temelji se na stvarnim događajima, 72 sata u životu jednog američkog marinca koji se prisjeća traumatičnih trenutaka izbivanja u Iraku. Ideja za operu potekla je od Charlia Annenberga Weingartena s internet sajta explore.org. Faluđa govori o jednoj od najkrvavijih bitki i o kaosu koji je uslijed nje nastao. Jedan dan američki je vojnik prijatelj s mladim muslimanom, drugi ga dan mora ubiti. Opera je izvedena i snimljena u Vancouveru, u Kanadi, uz pomoć skladatelja i libretista. Za sada može se vidjeti samo na internetu, u dijelovima. Kao inspiracija poslužila su iskustva američkog marinca Christiana Ellisa, čiji život se promijenio zbivanjima u Faluđi 2004. godine. Iznio sam osobna iskustva o pokušaju samoubojstva, o nekim mračnim trenucima, prenio to na način koji drugi mogu razumjeti. Ellis je s operom sam odrastao. Iznošenje vlastite priče, kaže on, bilo je terapeutsko. Pomoglo mi je do te mjere da bih volio da je ta vrsta terapije kroz priču, glazbu, dostupna i svima drugima. Ratovi u Iraku i Afganistanu otvaraju mnoga pitanja, kaže Charlie Annenberg Weingarten. Kako se ti ratovi privode kraju, tako se otvara jedan novi. Kako ćemo pomoći, kako ćemo se nositi s vojnicima koji se odande vraćaju? To je vrlo ozbiljno pitanje, znači tu su svi elementi tradicionalne opere. Rat na terenu za Christiana Ellisa i njegove drugove, kako sam kaže, možda je završio. Ali bitka u glavi, ta se još uvijek vodi. Ta unutarnja bitka prenesena je sada uz glazbu u operi Faluđa. Njeni producenti se nadaju da će je postaviti i na daske kazališta.